Lepe jesenje dane lokalna samouprava u Staropazovačkoj opštini iskoristila je za uređenje i rekonstrukciju putne infrastrukture. Tokom septembra saniran je asfalt u pojedinim ulicama u Staroj Pazovi, a izvođač radova Srem Put Ruma angažovan je bio i u Novoj Pazovi. Proteklog vikenda asfalt su dobili i meštani neasfaltiranih ulica u Golubincima, Zore Avakumović i Palanačke. U ovom kvartu imate najviše male dece koje idu u školu. Tu se nalazi fudbalsko igralište gde mnoga deca dolaze da treniraju. U ovom kraju gore živi jednu 5-6 porodica koje već 70 godina nemaju pristup. Znači tu je bilo bez tucanika, bez asfalta i konačno da oni dobiju asfalt. Znači mi smo presretni što je to danas počelo. Tako mi je drago da mi srce stoji na mome mestu. U mesnoj zajednici u Golubincima ističu da će ovim asfaltiranjem dugogodišnji problem meštana pomenutih ulica biti rešen. Građani ovdje žive i 40 i više godina nisu imali asfalt. Konačno se eto naša opština zajedno s mesnom zajednicom našla sluha da bi građani dobili asfalt. Naša dečica iz ove ulice su išla u gumenim čizmama i preuzivali se tu kod fudbalskog igrališta, međutim sada više neće morati. U protekle dve godine u opštini Stara Pazova asfaltirano je preko 150 ulica. Stara Pazova se razvila dolaskom velikog broja građana onim nesretnim ratnim dešavanjima i sad kad sve saberemo za našu sredinu su to pozitivna dešavanja, ali puno ljudi došlo, negdje 25-30 hiljada ljudi, možda i više došlo, doselilo se našu teritoriju. Naravno, svoje kuće pravili po rubovima naselja i to je infrastruktura nije ispratila. Mi smo to, kažem, polako sustigli sada. Putna infrastruktura u narednom periodu biće obnovljena i u Surduku i Banovcima, a radi se i regionalni put Stara Pazova-Stari Banovci zajedno sa Putevima Srbije.